Javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada imaće ove godine na raspolaganju 1,154 milijuna dinara iz gradskog budžeta, kaže za Jueko direktor ovog preduzeća. Vlada Srbije predložila je da se novčano obeštećenje vlasnicima oduzete imovine odloži sa 1. januara 2015. na decembar 2018. godine. U Udruženju za povrat oduzete imovine u Subotici ističu da nisu zadovoljni načinom sprovođenja restitucije. Protekla 2014. godina bila je značajnije bolja po prometu nekretnina u odnosu na 2013. posebno u drugoj polovini godine, ocenjuju agenti nekretninama. Mađarska vlada za uređenje Subotičke sinagoge izdvojila je 500 miliona forinti, što će biti dovoljno za uređenje enterijera. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Miroslav Lacko, a vi pratite Infoblok Jueko televizije. Javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada imaće ove godine na raspolaganju 1,154 milijuna dinara iz gradskog budžeta. Kako je u intervjuu našoj televiziji rekao direktor ovog preduzeća Peter Blau, u pitanju je za 135 miliona veća suma sredstava u odnosu na prošlu godinu, pre svega zbog većih kapitalnih ulaganja, izgradnje puteva, objekata od opšteg interesa i povećanja obima održavanja putne infrastrukture, dok će sve ostale aktivnosti ostati na prošlogodišnjem nivou. Za razliku od prošle i ranijih godina, od ove godine na snazi je programski budžet, tako da je jasnije i preciznije iskazano za kojih pozicija će se koji projekti finansirati. Lokalni razvoj, prostorno planiranje je 245 miliona dinara, komunalna delatnost je 497 miliona, lokalni ekonomski razvoj 11,2 miliona, putna infrastruktura 287 miliona, srednje obrazovanje 462 miliona, socijalna i dečijalna zaštita 2 miliona dinara, razvoj kulture skoro 70 miliona i razvoj sporta i omladine 41,5 milion i tako se sastavlja ovaj iznos od 1,150 milijuna dinara. Koji će biti prioriteti u radu direkcije u 2015. godini? Želimo da održimo nivo održavanja higijene u gradu i održavanja zelenila u gradu kao u prethodnim periodima. Želimo da zimska služba radi kvalitetno kao što je i do sad radila. Želimo da putevi budu prohodni, bez većih oštećenja, znači opredeljena su znatnija sredstva za održavanje putne infrastrukture. Odvođenje atmosferskih voda je jedna od glavnih ciljeva. Do sada je to dosta zanemareno zbog nedostatka sredstava. Sada smo ove godine skoro 10 miliona dinara u odnosu na recimo 2 miliona u prethodnoj godini opredelili za ovu namenu. Održavanje biciklističkih staza, trotoara je isto jedna od prioriteta, jer je u proteklom periodu i to bilo malkice stavljeno po strane. Izgradnja putne infrastrukture, 140 miliona dinara je predviđeno. Od toga je deo prenetih obaveza, znači za nove investicije će tu biti negde oko 120 miliona dinara iz sredstava budžeta grada. Nadamo se da će grad uspeti da pribavi dodatna sredstva iz alternativnih izvora. Rasveta stadiona je isto sad se našla u rebalansu budžeta, pošto je prošle godine nije se moglo realizovati. Ove godine se opet našla kao jedna od glavnih investicija u sportu. Izgradnja, održavanje dečijih igrališta, sportskih terena je isto pojačano na 10 miliona dinara. Želimo da dovedemo i dečije igrališta i sportske terene u funkciju, što bolju funkciju, što bezbednije za korišćenje. Da li ste i ove godine uzimali prioritete mesnih zajednica u obzir kada ste sastavljali plan poslovanja? Pribavili smo dano, sve mesne zajednice su dostavili svoje prioritete.
Kao i svake godine, prioriteti mesnih zajednica su značajni. Uzimamo, znači, u obzir i pod mogućnostima, financijskim mogućnostima i izlazimo u susret mesnim zajednicama, gde u manjem, gde u većem obimu. Pokušavamo to ravnomerno rasporediti. Noćas između 1 i 4 časa posle ponoći policija je uhvatila 19 maloletnih migranata koji su pokušali ilegalno da pređu iz naše zemlje u Mađarsku. Uhvaćeni su kod graničnog prelaza Kelebija. Član gradskog veća zadužen za socijalna pitanja za UEKO kaže da je reč o maloletnicima od 10 do 17 godina i da je policija u saradnji sa Centrom za socijalni rad pokrenula redovan postupak u ovakvim slučajevima. Crveni krst je obezbedio hranu za migrante, a nakon ispitivanja u policiji vozilima subotičke kolevke i gerontološkog centra, migranti će biti transportovani u azilni centar u Banji Koviljači. U ovom momentu Subotičani više kupuju nego prodaju akcije i hartije od vrednosti listirane na Beogradskoj berzi, ali ne iz razloga povećanja investicione aktivnosti, već zbog toga što je većina građana koja je dobila akcije u prethodnom periodu njih i prodala, ocenio direktor brokerske kuće SBD Broker Radivoj Belačnić. Gostujući u jučerašnjoj emisiji UEKO popodne, on je ocenio da na berzi učestvuju građani sa ušteđevinom, oni koji su procenili da će više zaraditi od balansiranog trgovanja nego od oročavanja sredstava u bankama ili čuvanje novca u slamaricama. Najpopularnije za ulaganje, po njegovim rečima, jesu veliki privredni sistemi, ali i firme koje imaju veoma nisku cenu akcija i od kojih se prihod očekuje u budućnosti. Ljudi imaju poverenje u velike firme, naravno najčešće se kupuje NIS. I ima ovo isto tako interesantno da mlađi ljudi koji imaju neke izvesne svoje ušteđevine ili su spremni da ulažu, kupuju vrlo jeftine akcije. To su akcije BIP-a, Beogradske industrije piva, koje se mere nekoliko desetine dinara, pa onda ako kupi 1000 akcija za 40 dinara, pa se dostigne 80 dinara, znači on je već 40.000 zaradio. Znači, kupuje se i akcije koje su jeftine, nezavisno od akcionarskog društva čime se bavi, i akcije koje su sigurne, recimo takve kompanije kao što je naftna industrija. I naravno, sad tu bi bilo interesantno, trenutno bi bilo interesantno kupovati sve akcije koje se posmatraju na berzi i koje imaju prometa. Vlada Srbije predložila je da se novčano obeštećenje vlasnicima oduzete imovine odloži sa 1. januara 2015. na decembar 2018. godine. U Udruženju za povrat oduzete imovine u Subotici ističu da nisu zadovoljni načinom sprovođenja restitucije, jer je veoma malo vraćeno poljoprivrednog zemljišta vlasnicima. U Agenciji za restituciju objašnjavaju da šume, stanove i poslovne prostore građanima su vraćali u kratkom roku, ali problem je sa poljoprivrednim zemljištem. Građani koji čekaju povrat svoje imovine nezadovoljni su kako se odvija proces restitucije, objašnjavaju u Udruženju za povrat imovine u Subotici. Od poljoprivrednog zemljišta je vraćeno 200 hektara od 13.000 koliko se potražuje u Subotici i okolini. Najkraće rečeno, nismo nikako zadovoljni. Agencija za restituciju se zaista trudi da uradi sve što može po postojećem zakonu. Međutim, taj postojeći zakon jako ograničava vraćanje oduzete imovine, pogotovo poljoprivrednog zemljišta. I mi smo u samom toku donošenja zakona imali niz primedbi koje se nisu usvojile. Tako da, evo, sad je došlo na naplatu sve ono što smo mi upozoravali. Izmenama zakona o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju, kojima je predviđeno da se rok za emisiju obveznica po osnovu izmene propisa produži do 15. decembra 2017. godine, a početak isplate do 15. decembra 2018. godine, naišao je na neodobravanje građana koji čekaju isplatu tih obveznica za restituciju. Postupak restitucije, odnosno vraćanje imovine starim vlasnicima, sprovodi se dobrim tempom i on bi mogao biti okončan za najviše godinu i po dana da nema problema kod poljoprivrednog zemljišta zbog nepostojeće evidencije, ali i otpora da se to učini, kažu u Agenciji za restituciju. Kad se vraća šume, šumsko zemljište, stanovi, poslovni objekti, zgrade, građevinsko zemljište, tu restitucija ide jako brzo i mi ćemo nju okončati za godinu i po dana. Već je značajna imovina vraćena, ali problemi postoje kod vraćanja poljoprivrednog zemljišta. Tu je rezultat koji smo postigli nezadovoljavajući, preko 2200 hektara, govorim o građanskoj restituciji.
Precizira se da će rok dospeća za obveznice isplaćene osobama starijim od 65 godina biti 10 godina, a za vlasnike oduzete imovine starije od 70 godina obveznice dospevaju u roku od 5 godina. Predloženo je da ukupno obeštećenje po vlasniku oduzete imovine može biti najviše pola miliona evra. Protekla 2014. godina bila je značajnije bolja po prometu nekretnina u odnosu na 2013. posebno u drugoj polovini godine, ocenjuju agenti nekretninama. Promet je porastao, porasla je ponuda, ali i potražnja pogotovo za stanovima u novogradnji. Prošle godine izdato je dozvola za izgradnju i započeta je izgradnja preko 100 stambenih jedinica u Subotici, što je na nivou iz ranijih godina. U Agenciji za promet nekretninama Top Tip kažu da su zainteresovani u prošloj godini manje šetali i gledali, a više kupovali nekretnine koje su zadržale cene iz ranijih godina. Tako je po njihovim podacima prosječna cena kvadratnog metra 450 evra na prozivci, 500 na radijalcu, dok se po ceni između 650 i 800 evra nudila novogradnja, za koju ocenjuju da je, iako skuplja, sve traženija. Razlog za to leži u visokim troškovima renoviranja starih i visoke energetske efikasnosti novih stanova. S obzirom da su pooštreni uslovi gradnje, da se traži energetska efikasnost zgrada, je primamljiva samim tim što je i grejanje daleko niže, kontroliše se daljinski preko očitavanje, preko alokatora, smanjivanje temperature. U mnogim zgradama sad ne može se smanjiti temperatura, jednostavno nemaš mogućnosti u tim starim zgradama, u novim, u svakoj ima. Međutim, ovo još nije izazvalo investicioni bum u stanogradnji, koja je na nivou iz ranijih godina. Tako su u Gradskoj službi za građevinarstvo prošle godine izdate 94 građevinske dozvole za izgradnju kuća, zgrada, magacina i industrijskih pogona. Što se stanova tiče, izdate su dozvole za izgradnju nekoliko zgrada sa oko 130 stambenih jedinica, čija izgradnja je uglavnom započela. Stanogradnja, uopšte građevinarstvo u Subotici, a verovatno i u Srbiji, u prethodnoj godini je u sličnom, gotovo istom stanju kao i prethodnih par godina. Ništa bolje, ništa lošije. Neki prosek koji smo imali od početka ove krize se održava. Znači, ima građenja, ima. Da li je dovoljno ili ne, sad teško reći. Što se tiče načina finansiranja kupovine nekretnina, agenti kažu da se polovina odlučuje za stambene kredite, dok ostali kupuju kešom. S tim da postoji određeni deo kupaca koji svoje nekretnine kupuju kombinacijom ova dva vida finansiranja. Asocijacija Leasing kompanija Srbije saopštila je da je u proteklih 11 godina, koliko leasing kao sredstvo finansiranja postoji u Srbiji, ukupno zaključeno 126.000 ugovora o finansijskom leasingu. Putem leasinga se finansirala kupovina motornih vozila koja je bila najdominantnija. Svako četvrto novo vozilo je kupljeno, tako kao i nabavka mašina i opreme posebno u poljoprivredi, a leasingom se finansirala i kupovina nekretnina. Najveći deo leasinga bio je usmeren na privredna društva, pre svega mala i srednje preduzeća. Privrednim društvima leasing je posebno pogodovao jer je u pitanju način financiranja koji se po pravilu brzo odobrava uz vrlo jednostavne procedure, a pritom prilikom nabavke putem leasinga nisu potrebna dodatna sredstva obezbeđenja, što većem broju kompanija omogućava investicije i nabavku vozila, mašina ili mehanizacije, kazala je generalni sekretar ALCS-a Teodora Milenković. Ona je naglasila da je posljednjih nekoliko godina leasing postao značajno sredstvo finansiranja kupovine traktora, kombajna i ostale poljoprivredne mehanizacije, kao i silosa, sušara, rashladnih komora i sistema za prijem i isporuku mleka. Mađarska vlada za uređenje subotičke sinagoge izdvojila je 500 miliona forinti, što će biti dovoljno za uređenje enterijera. Prošle godine opredeljeno je 100 miliona forinti, a pre tri dana prilikom posete jevrejskoj opštini, državni sekretar iz mađarske vlade rekao je da je odobreno dodatnih 400 miliona forinti. U toku su radovi na južnoj fasadi sinagoge ka apoteci. Sinagoga u Subotici je sagrađena 1902. godine u stilu secesije sa kitnjastim ukrasima koji se zasnivaju na mađarskim narodnim motivima. Sinagoga je 1974. godine proglašena za spomenik kulture.
Sveobuhvatna rekonstrukcija sinagoge počela je 2004. godine. Prvi veći radovi na rekonstrukciji objekta započeti su pre 30 godina, kada se zarotirala velika kupola. Nakon te popravke do današnjeg dana je prošlo praktično skoro 30 godina i mislimo da je sinagoga napokon dobila neko svoje pravo mesto koje treba da ima u Subotici kao simbol grada, pre svega, kao verski objekat, a isto tako i kao deo nekog građevinskog kulturnog nasljeđa ovog dela Evrope, odnosno čitave Evrope. U Međuopštinskom zavodu za zaštitu spomenika kažu da radovi teku predviđenom dinamikom. Kada se završe radovi na južnoj strani objekta, počeće na severnoj strani koje gleda ka muzeju. Sad je mali zastoj zbog trenutne vremenske situacije, hladnoća ove koja je bila, ubrzo će se nastaviti, radimo kupolu i radimo ovu stranu, južni deo fasade, znači to do apoteke, tako da ide svojim tokom i upravo su predstavnici izvođača radova baš svoj moment došli u zavod, pa neki detalji se rade i aktivnosti radne i tako dalje. Do 2016. godine sinagogi bi se mogla vratiti osnovna funkcija. Kada objekat bude kompletno završen, imaće pored verske kulturno-edukativnu ulogu. Kao i do sada, turisti će moći da je obilaze. Zimski vašar u centru grada Winterfest zvanično se završava danas. Gostujući u jučerašnjoj emisiji U Eko popodne, Ilinka Vuko je direktorka javno-komunalnog preduzeća Subotičke pijace, organizatorka vašara, ocenila je da su manifestacijom zadovoljni i izlagači i posetioci, a da je zahvaljujući njemu preko turista koji su posetili grad tokom praznika iz Subotice otišla lepa slika. Za narednu godinu, kada će biti upriličen peti Winterfest, na osnovu raznih utisaka i predloga, razmišlja se i o unapređenju sadržaja, kao i o izmještanju na neku novu lokaciju. Ovo je verovatno zadnja godina kada će se Winterfest održavati na tom prostoru gdje je sada. Već ove godine je bilo zahteva da se to izmesti, da se onaj deo onog našeg velikog korza, ovo je mali korzo, da se oživi taj prostor, jedan deo tog prostora, da tamo više ljudi idu. Međutim, znate da su počeli radovi na pozorištu, tu je nešto onda zbog toga stopirano, ali evo kao najava za iduću godinu već može da se razmišlja o tome da će znači biti na drugom mestu. Imamo također će, ove godine nismo stigli da to uradimo, ali sa našim osnivačem je isto u toku izrada ulaznih portala, znači i sa jedne i sa druge strane će biti jedna lepa kapija kao ulazak u ovaj lep novogodišnji ambijent. Građani Srbije će od polovine 2015. godine plaćati niže cene roaminga u regionu, izjavio je direktor Republičke agencije za elektronske komunikacije i poštanske usluge Milan Janković. Janković je agenciji Beta rekao da je RATEL krajem decembra prošle godine doneo odluku o dinamici snižavanja cena roaminga u regionu, da su mobilni operateri obavešteni i da treba da primene tu odluku. Janković je podsjetio da su Srbija, Crna Gora, Makedonija i Bosna i Hercegovina krajem septembra 2014. godine potpisale sporazum o snižavanju cena roaminga po uzoru na Europsku uniju. On je dodao da je početkom decembra održan sastanak sva četiri regulatorna tela za telekomunikacije iz zemalja potpisnica sporazuma, gde je dogovoreno da se direktno primeni direktiva Europske unije i u trogodišnjem periodu snize cena roaminga. Jedina modifikacija je da se zbog turističke sezone prvo snižavanje izvrši do 30. juna 2015. a zatim 1. jula 2016. i 2017. tako da tada imamo cene roaminga kao i u Evropi. To će značajno smanjiti cene roaminga za prenos podataka, razgovore i SMS, rekao je Janković. Prema odluci RATEL-a, maksimalna cena poziva u roamingu od 30. juna 2015. bit će 0,29 evra po minutu za odlazne pozive i 0,8 evra za dolazne pozive. Maksimalna cena SMS poruke bit će 0,9 evra, a maksimalna cena MMS-a i za prenos podataka bit će 0,7 evra po megabajtu. Cene poziva u roamingu od 1. jula 2016. bit će do 0,24 evra po minutu za odlazne, a 0,07 evra po minutu za dolazne pozive, dok će SMS koštati 0,08 evra, a prenos 1 MB podataka do 0,45 evra. Od 1. jula 2017. godine maksimalne cene za odlazne pozive u roamingu bit će 0,19 evra po minutu, a za dolazne pozive 0,5 evra po minutu. SMS će maksimalno
maksimalno koštati 0,06 evra, a prenos podataka 0,2 evra po megabajtu. Na osnovu člana 15. zakona o vojnoj, radnoj i materijalnoj obavezi Centar ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Subotica objavio je poziv za uvođenje regruta u vojnu evidenciju u 2015. godini. U vojnu evidenciju se uvode sva lica muškog pola rođena 1997. godine i starijih godišta koja iz bilo kojih razloga nisu uvedena u vojnu evidenciju u kalendarskoj godini u kojoj su navršili 18 godina života. Uvođenje će se vršiti u Centru ministarstva odbrane u Subotici u ulici Ferenca Rajhla broj 1, soba 2, svakog dana od 9 do 14 časova u periodu od 2. do 27. februara uz prikaz lične karte, uverenja o državljanstvu ili izvoda iz matične knjige rođenih. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 9.30 do 14 sati u delu naselja Hajdukovo između Školske ulice i Karaule prema granici i delu ulice Borisa Kidrića između Dože Đerđa i Prvomajske, te od 9 do 12 časova u Bačkim Vinogradima, deo Železničke između Ujhiti Šora i Igmanske i deo Segedinskog puta od Beogradske prema Horgošu. U narednim minutima slede sportske informacije. Proteklog vikenda u Subotici završeni su kvalifikacioni turniri za plasman Evropsko prvenstvo za kadetske odbojkaške reprezentacije Srbije. Obe naše selekcije uspele su da ostvare plasman na kontinentalno takmičenje. Selektor ženske kadetske reprezentacije i nekadašnji igrač odbojkaškog kluba Spartak Jovo Caković zadovoljan je ostvarenim rezultatom i istakao da mu je drago što je posle dugo vremena ponovo u Subotici. Ja sam ovde ostao, ja mislim, dragi kao igrač, evo i kao trener sam započeo ovde sa nacionalnom selekcijom. Prvi cilj je ovo bio jedan ozbiljan cilj predamnom i pred ovom generacijom. Započeo sam uspešno. Nadam se da ćemo i narednim godinama, ukoliko budem imao akcije u ovom gradu, kojim sam ja smatram uvek dobrodošao i uvek sam dobro primljen i gostoprimstvo ovde na visokom nivou, napraviti ozbiljne rezultate. Pored selektorske funkcije, Jovo Caković je prvi trener superligaške ekipe Jedinstva i Stare Pazove. Upoznat je i sa radom ženskog odbojkaškog kluba Spartak, kao i sa njihovim mlađim selekcijama, i istakao da bi boljim organizovanim radom kada su u pitanju mlađe selekcije, ženski odbojkaški klub Spartak mogao još više da napreduje. Nedostaje im kvalitetna liga, kvalitetni protivnici. Ako se ne varam, one igraju ta druga ekipa njihova prvu vojvođansku ili drugu vojvođansku ligu. U takvoj ligi ne može mnogo da se napreduje, a one koje su priključene prvoj ekipi, pa tamo nisu prve opcije, a boga mi ni druge. Te devojice u tom uzrastu kada treniraju s prvu ekipu su obično treća opcija na treningu. To je onaj uvodni deo treninga da se radi sa prvom ekipom, a kasnije sve ostalo je na pomaganju igračica koje su prvoj i drugoj opciji sa seniorskom ekipom. Ekipa Jedinstva i Stare Pazove nalazi se trenutno na petom mestu sa 6 pobjeda i 4 poraza. Cilj je da se ostane u vrhu tabele i ostvari što bolji rezultat. Moj lični cilj, ako smem javno kažem, je možda i koje mesto gore, da se možda umešamo za plasmanu sami vrh. Vizura je se odvojila, ekipa Zvezde nam beži 2 boda, ekipa Spartaka nam je bežala do juče isto 1 bod. Nadam se da ćemo da malo zamešamo karte sa Zvezdom i sa Spartakom. U Subotičkoj hali sportova juče je održan drugi dan Međunarodnog kupa nacije u boksu za juniorke, mlađe devojke i senjorke. Tokom jučerašnjeg dana održano je još 36 mečeva u eliminacionoj fazi i posle 2 poraza prvog dana jučerašnji je bio nešto bolji, s obzirom da je reprezentacija Srbije nastupila sa 4 takmičarke, od kojih su 2 nastavile put četvrtfinala. Pobedu su zabeležile Sanela Vidović i Tamara Miloradović, dok su poražene Jovane Nagulj, koja je predala meč bez borbe, i Jelena Zakić, koja je poražena na bodove. Današnjim programom počinju mečevi četvrtfinala u kojima će nastupiti čak 8 devojaka koje nastupaju ispred srpske trobojke, a to su Ruža Zekić, Jelena Jelić, Sara Marijanović, Marija Petković, Aleksandra Stojanović, Jovanka Radulović, Sanela Jovanović i Milena Matović. Proteklog vikenda takmičarske selekcije hokej kluba Spartak su imale svoje nastupe na turniru i utakmicama u Mađarskoj, gde su ostvarili lepe rezultate. Selekcija do 10 godina u subotu 10. januara nastupila je na turniru B kategorije u Mađarskoj, gde su iz 4 utakmice ostvarili 3 pobjede i 1 poraz.
Miks selekcija hokej kluba Spartak igrači do 12, 14 i 16 godina u nedelju 11. januara nastupila je na dve utakmice u sklopu prvenstva Mađarske u Budimpešti protiv ekipe White Sharks, gde su ostvarene dve značajne pobede. Do kraja regularnog dela prvenstva ostalo je još dve utakmice. I ukoliko se i tu ostvari maksimalan učinak, u play-off će se ući sa druge pozicije uz dobre izglede da se opet nastupi u finalu. Meteorolozi za sutra najavljuju sunčano vreme, duvaće slab južni vetar, minimalna temperatura 1, maksimalna dnevna 8 stepeni. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan uticaj. Osobama sa srčanim oboljenjima se savjetuje izvestan oprez. Od meteoropatskih reakcija mogući su problemi sa snom i glavobolja. Još jednom gledamo vesti koje su obeležile 14. januar. Javno preduzeće Direkcije za izgradnju grada imaće ove godine na raspolaganju 1.154.000.000 dinara iz gradskog budžeta, kaže za Jueko direktor ovog preduzeća. Vlada Srbije predložila je da se novčano obeštećenje vlasnicima oduzete imovine odloži sa 1. januara 2015. na decembar 2018. godine. U Udruženju za povrat oduzete imovine u Subotici ističu da nisu zadovoljni načinom sprovođenja restitucije. Protekla 2014. godina bila je značajnije bolja po prometu nekretnina u odnosu na 2013. posebno u drugoj polovini godine, ocenjuju agenti nekretninama. Mađarska vlada za uređenje Subotičke sinagoge izdvojila je 500 miliona forinti, što će biti dovoljno za uređenje enterijera. Pratili ste Infoblok, ostanite i dalje uz program Jueko televizije. Prijetno večer.